Naredne sedmice emitujemo uživo čak pet emisija CD i Face to Face. U stvari u tim terminima emitujemo u pet dana. Ne znam ni ja sada koliko tačno je emisija CD i Face to Face, ali dakle emitujemo pet dana zaredom CD. U srijedu, četvrtak, petak, subotu i nedjelju. Izborni program u srijedu, četvrtak i petak, a redovni program zbog predizborne šutnje u subotu. A u nedjelju, izborni maraton, tokom kojeg pratimo i objavljujemo rezultate izbora. Toga se sjećate sigurno svake dvije godine. Svi glavni akteri, lideri stranaka budu ovdje u studiju, neki na linku i to bude onako prilično spektakularno i budemo najaktuelniji i najbrži. Do sada su izborni maratoni trajali najmanje 7 sati. Dvije redovne i tri vanredne emisije Face to Face-a, centralnog dnevnika sa Senadom Hadžifejzovićem i Face to Face-a specijala očekuju vas naredne sedmice. Srijeda, 2. oktobar. Četvrtak, 3. oktobar. Petak, 4. oktobar. Subota, 5. oktobar. Nedjelja, 6. oktobar. Izborni maraton. Pet dana. Pet emisija, desetine gostiju, udarne i aktuelne teme. Počinjemo u 18.45, a završavamo kad završimo. Izborni maraton je poseban maraton. U nedjelju 6. oktobra emitovat ćemo najmanje 7 sati uživo programa. Pogledajte kako je to izgledalo prethodnih izbornih godina. Slijedi spektakl koji će trajati podaleko iza ponoći. 50-ak gostiju uživo ovdje u studiju, reporteri na linkovima, svaka informacija prije svih. Javljamo se uživo. Dobro večer vama, dobro večer našim poštovanim gledateljima. Dobro večer, Senade. Nalazimo se ispred izbornog štaba Socijaldemokratske partije. Dobro večer, Senade, vama, dobro večer našim gledaocima. Javljam se iz naše stranke. Naša lutajuća kamera je zalutala u platformu za progres. Pa ništa vi krali, kao što prije ovi krali i glasove, kako to? Jesmo, imali smo baš alate da krademo. Nešto razmišljam, činjenica da smo ipak svi iz SDA i to nešto govori. Hoćete nemoj da mi kako napada slučajno. Ko je hapsio Radončića? Ili? Policija. Pravna država. Bravo, dobra je ova stvar, odlična je stvar. Dobra je čak i za poražene. Da malo dođu sebi, da se malo regenerišu, da malo mlade ubace. Jer sva fazon izbora je da su mladi pobjeđivali stare i da je neka nova pamet pobjedila staru pamet. Gledate Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem.